Kao i prethodnih godina, roditelji koji žele da podnesu zahtev za upis dece u predškolsku ustanovu za školsku 2024-2025. Godinu to mogu učiniti na portalu elektronske uprave, za šta je neophodno da roditelji budu registrovani na portal i da se prijave uz pomoć korisničkog imena i lozinke kako bi pokrenuli uslugu e-vrtić. Usluga e-vrtić je trenutno dostupna, odnosno svoja vrata za upis dece u predškolske ustanove. Otvorile su predškolske ustanove u Nišu, Somboru, Vranju, Boru, Zaječaru, Užicu, a tokom februara očekujemo da broj predškolskih ustanova koji su objavile konkurs za upis dece bude 30. Ona je podsjetila roditelje da u svojim lokalnim samoupravama prate kada je konkurs za upis dece u vrtiće u njihovom gradu otvoren ili da se informišu na portalu e-uprave kako bi mogli da podnesu zahtev za upis deteta u predškolsku ustanovu elektronski. Ostale predškolske ustanove od ukupno 158 koliko ih ima na teritoriji Republike Srbije sukcesivno će otvarati svoje konkurse tokom marta i aprila meseca, o čemu roditelji mogu da se informišu na sajtu, odnosno na portalu e-uprave ili u lokalnoj samoupravi. Prilikom korišćenja usluge e-vrtić automatski se pribavljaju neophodni podaci iz matične knjige rođenih, centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja i evidencije prebivališta, tako da roditelji ne moraju da dostavljaju ni jedan dokument prilikom upisa deteta, niti da odlaze ni na jedan šalter, rekla je Marić.